70-godišnji ZT iz Plava stradao je jutros nakon što je upao u rijeku u blizini svoje kuće. Prema nezvaničnim informacijama, njemu je u trenutku nesreće u pomoć pritekao član porodice, ali nije uspio da mu pomogne. Opštinska izborna komisija u Nikšiću potvrdila je izbornu listu SDP-a kao prvu koja je ispunila uslove za predstojeće lokalne izbore. Nosilac liste je Željko Nikolić, a utvrđen je i slogan izborne kampanje SDP srcem za Nikšić. Ugostitelji poručuju kako je njihova djelatnost trenutno na kiseoniku. Kažu kako su mjere od 10. februara za posljedicu imale veliki broj turista u zimskim centrima, zbog čega je i porastao broj oboljelih, te da ugostitelji nisu jedini krivci za širenje epidemije. Kažu kako će, ukoliko se nešto ne promijeni, organizovati proteste i mole za finansijsku podršku, jer, dodaju, ugostiteljska djelatnost bi uskoro mogla da završi na respiratoru.